Jedan tim, jedna porodica. Tim koji može sve. Slađana Butorović iz Nikšića se bavi kozarstvom, a u tome joj pomaže porodica. Najveći nam je uspjeh što su djeca sa nama tu, odnosno momci, koji nemaju problem ni da uđu u farmu, ni da očiste farmu, ni da nahrane koze, ni da pušte koze u pašu, ni da čuvaju taj dan koze. U poslu oko koza, mlijeka i sira angažovani su svi članovi porodice, ali i 4 radnika. I ima posla za sve. Zahvaljujući podršci Evropske unije, unaprijedili su poslovanje. Kroz IPARD program su nabavili 2 laktofriza, duplikator, poljoprivredne mašine za obradu djeteline i sagradili 2 štale. Baš smo zadovoljni, prezadovoljni i zaista je to šteta ne iskoristiti. Mi smo u tom projektu, kad imamo pravo, uvijek prvi. Malim koracima uz EU podršku, Butorovići su od malog stada napravili porodični posao. Malo po malo počeli podizati, onda nešto kupi, dokupi, uvezi. Boga mi, danas, poslije 10 godina, mi smo izašli na stado koje broji preko 250 koza. Mi sad trenutno proizvodimo 400 litara mlijeka. Ušuškana u Štedimu, na domak Nikšića, mljekara Butorović je uspješna IPARD priča. Priča koja nas uvjerava da, ako imate ideju, pravi tim i podršku, onda možete sve.